pa onda i prehrambenu posljedicu. Pa je, mislim, to je dobra stvar, to sam, ja to nisam stigao napraviti, ali sve je išlo u tom pravcu. Dakle, te LNG terminal nas su pritiskali drugi, ali stalno zaboravljaju da je to u Hrvatskoj. Dakle, to je u Hrvatskoj, to je na 150 i nešto kilometara od Zagreba, prema tome nismo ovisni o istoku. Naravno, to je skuplje nego ova ruska nafta, ali vidjet ćemo uopće šta je to ruska nafta. Dakle, koja je njezina perspektiva? Sad vidimo u Europi da neki govore da treba prekinuti uvoz ruskog plina. Da, to govore ovi koji imaju svoj plin. Ne znam što Njemci misle o tome. Dakle, jedna vrlo, vrlo komplicirana situacija u kojoj sad Putin ucjenjuje time da se moraju kupovati rublje, to ste vidjeli. Mislim, to je stvarno genijalna fora. Naravno, svaki student prve godine ekonomije bi se toga trebao osjetiti, da će to biti Putinova zona komfora. I da neki na to neće moći reći odbiju, nego će to napraviti. I tako je rublja koja je skočila na 140 za dolar, pala na 80. Što govori samo koliko su ti sustavi nestabilni. Dakle, jedna valuta podivlja, dakle dogodi se prolaps i onda relaps. U roku od nekoliko tjedana. Što znači da niti je rublja toliko slaba, niti je toliko jaka. Jer samo jedna izjava, ono, gospodara rata, može takav efekt.